U ovom kolu premijer nogometne lige došlo je do susreta između Sarajeva i Željezničara. Susret dvije ekipe koje su u proteklih 3-4 mjeseca igrale već dva puta i to oba puta na ovom stadionu. Prisjetit ćemo se samo finalnog susreta, play-offa i one sjajne utakmice, sjajne atmosfere u kojoj je ekipa Željezničara došla do svoje prve titule šampiona Bosne i Hercegovine. Prije toga u 26. kolu prošlo prvenstva. Na ovom stadionu igrali su Sarajevo i Željezničar, a da je rezultat bio 1-1. Evo sudijske trojke, odnosno četvorke na čelu sa Hajrudinom Gobeljićem i Sazina, koji je glavni sudac u ovoj utakmici, njegovi pomoćnici Sead Kulović iz Hrastice i Metu Peto iz Sarajeva. Četvrti sudija je Mustafa Tabak, također iz Sarajeva. Dakle, jedna promjena u odnosu na najavljenu sudijsku trojku. Trebao je suditi internacionalac Salim Prolić, međutim danas negdje oko 15 sati on je otkazao. Možda je razlog otkazivanja Salima Prolića i dosta primjedbi koje su stigle na račun njegovog žrebanja da sudi ovaj susret. Primjedbe su dolazile uglavnom iz nogometnog kluba Željezničar i vjerovatno je to jedan od glavnih razloga što današnji susret neće suditi Salim Prolić nego Hajrudin Gobeljić. Đidić, Smjećanin, evo sada velike prilike, Smjećanin i 1-0. Džemo Smjećanin, krasan gol, Sarajevo vodi 1-0. 26. minuta susreta, zaspala je odbrana Željezničara, iskoristio je to Džemo Smjećanin, a sada je eksplodirala sjeverna tribina Olimpijskog stadiona Koševo. Sarajevo vodi 1-0, Željo ima u svoje prilike, Željo nije iskoristio šanse, a Sarajevo svoju prvu veliku priliku jeste. Ostao je tamo Kunić, čini mi se, ne uspjela je to ofsajd zamka, onda u maniru ratnog strelca, zaista prekrasan gol, prekrasan lob udarac Džeme Smjećanina za vodstvo Sarajeva od 1-0, 26. minut. Veliko slavlje sada na istočnoj i sjevernoj tribini Koševskog stadiona. Sarajevo vodi 1-0, igra se 26. minut. Kunić, Granov, Selimović, Krhatović, ima snažan udarac. Evo prilike, Prečka, sjajan udarac Samara Ferhatovića, gušo je bio već savladan, ostaje 1-0. Rekao sam, ima snažan udarac Samar Ferhatović, ali ovo je bio još jedan pokušaj loba kao prije 3-4 minute. Sada dosta sreće za tim Željezničara, ostaje 1-0. Sjajna utakmica, sjajan nogomet na Olimpijskom stadionu Koševo i zaista s pravom susret nosi ime derbi svih derbija. Evo još jedno, sjajno je šutirao Ferhatović, ali gušo imao dosta sreće. Akcija Patića, sada Muharemović, kratko Selimović, interveniše Suljagić, evo Gogalića, sada je razrijeđena odbrana Željezničara. Sam je Begić na desnoj strani, ipak lopta za Granova. 4-4, u sredini su Gogalić i Ferhatović, evo prilike i 2-0. Amar Ferhatović, sada je vodi 2-0, 39. minuta. Brza kontra, sjajna akcija. Strelac Amar Ferhatović, 39. minuta, Sarajevo vodi 2-0. Ponovo eksplozija na sjevernoj tribini Koševskog stadiona. Evo još jedno. Duga lopta za Granova. Lijepo je prihvatio, vidite, tu su bili Gogalić, Begić i Ferhatović. Zakasnio je gušo, ali nije i Amar Ferhatović, 39. minuta. Sarajevo Željezničar 2-0. Ovako, horde zla navijači, oni najvatreniji ekipe Sarajeva proslavljaju visoko vodstvo od 2-0. Selimović, lijepo spuštena lopta vazde za Gredića. Odličan centar šut, evo prilike, 2-1, krasan gol. Krasan gol, čini mi se da je to Muharemović, izvanredna akcija, 54. minut. Željo je smanio na 2-1, evo sada i južne tribine Olimpijskog stadiona Koševo, gledamo prekrasne golove.
Gredić je sjajno centrirao, Muharemović pobjegao pa u čincu i pogledajte ovaj udarac glavom. Gotovo sa ivice 16 terca, izuzetno precizno i Željezničar je ponovo u igri, Željezničar je zaslužio sasvim sigurno ovaj zgoditak. Prekrasan, prekrasan, zaista gol kapitena Željezničara i rezultat je sada smanjen na 2-1, u toku je 54. minut susreta. Može biti opasno, brani Dedić, kakva je to šansa bila. Šutirao je Fatić, evo neve prilike, skače Zukić. Sada Mulalić i on pokušava šutirati, a Mirsa Dedić misle da bi malo zabavio navijače ekipe Sarajeva. Ne žuri se Suljagiću. Svaka sekunda je dragocijena. Pogodio je loptom Žerića. Smječanin. Prema Gogaliću. Sam je Begić u sredini. Prolazi Gogalić. Evo 100% prilike. Gogalić, velika šansa. Šta će biti povratna lopta? Nevjerovatno. Amar Ferhatović 3-1. Drugi gol Amara Ferhatovića. Sarajevo vodi 3-1. Ovo trenutak odluke, 83. minuta, sve je sjajno učinio Gogalića. Amar Ferhatović po drugi put matirao Adnana Gušu i ponovo veliko slavlje navijača Sarajeva. 83. minut se igra, Sarajevo vodi 3-1, dva gola, sada možemo reći junak Amara Ferhatovića. Dugo je Gogalić čekao, tražio povoljnu priliku, na kraju nije dodao loptu ni Begiću, ni Memiševiću, ali jeste Amaru Ferhatoviću. Ne znam šta sada traži nogometaši Željezničara kod suca Gobeljića. Gol je bio sasvim regularan i nemaju zaista razloga za prigovore. Opunjena lica, jedina spreče i Envera Hadžiavdića. Sarajevo vodi 3-1, je li željo na pragu drugog poraza ove sezone? A evo šta su nam poslije utakmice rekli neki od aktera. Pa prvo moram da se zahvalim publici, željenim navijačima i navijačima Sarajeva, a posebno igračima koji su dali jedan maksimum. Mi smo pokušali da pariramo, naša ekipa malo i premorena, to se moglo i vidjeti. Imali smo dva igrača koja su bila povrijeđena, pa smo sticajem okolnosti morali da mijenjamo dva naša centra halfa, tako da smo iskoristili naše šanse i mislim da smo zasluženo pobjedili renomiranog protivnika. Presretan sam, sam drago mi pre svega što smo pobjedili. Ipak je ovo derbi, to meni puno znači. Šta misliš o svojim protivnicima? Željo, u prvom poluvremenu su slabo igrali, u drugom su bili dosta bolji, igrali su otvorenije malo, pa mi smo bili bolji ipak. Pa mislim da je utakmica bila izvanredna, za naše uslove ovako, dosta brza, sa puno tempa i šansi, normalno i golova. Na našu nesreću mi nismo iskoristili prilike koje smo imali. Ali na koncu to je nogomet. Zadnji put je Sarajevo imalo prilike, mi smo pobjedili. To je jedan utakmica u nisu koje naslijede, nama je kao i druge. Valja se okrenuti dalje ovaj radu i prvenstvo. Tek su dva kola i ima vremena još da se sve ovo popravi. Pa mislim, ponavlja se evo, već par utakmica da Željezničar sam sebe pobjedi. Nije to više problem protivnika, problem je u nama. U svijesti i pristupu naših pojedinih nogometaša, zadnje linije, srednje linije, pristup igre. Imaju neke postoje, neke fudbalske zakonitosti koji se naši pojedinci ne pridržavaju. I mi apsolutno cijeli tim je kažnjen. I klub. Pred nama je 15 dana do narednog trećeg kola susreta sa Zenicom. Mi imamo ovih 15 dana rada i sigurno da će doći u pojedinim linijama našeg tima do promjena. Pa na samom početku Željo je bio, mislim, bolje, nije toliko, ali imao je šansu jednu za gol. Posle 20. minuta mi smo preuzeli igru, svoj smo više šanse gdje smo realizovao dvije šanse. Drugo po jednom, normalno smo igrali malo sigurnije gdje je Željo dao gol, jedan pravi gol glavom, sa jedno 11 metara u suprotni rašlje moje, pokušao sam dobro, nisam mogao, ali mislim da smo zaslužno pobjedili i da će nam biti veliki posjek na nastavku prvenstva. I želim da se zahvalim Hordama Zlaj, ali Hordama Zlaj, svim navijačima Sarajeva, ako su došli veliko broj da nam pomognu, da nas izvuku u male krizi i mislim da će biti nastavak bolji. Ma izuzetno dobra utakmica, kvalitetna, nismo iskoristili svoje prilike, imali smo prilika,
nismo ih iskoristili, kaznulo nas je to i osvijetilo nam se. Mislim da je utakmica bila idealna, navijanje korektno, čestitam Sarajevu na pobjedi. Pa mislim da smo mi zasluženo pobjedili, ali ipak moram naglasiti da je naš protivnik stvarno igrao sjajno, igrao je odlično. Međutim, mi smo ovaj put bili bolji od naših sportskih prijatelja i komičara Grbavice. To je bio, po mojoj ocjeni, jedan najbolji derbi u zadnjih 20 godina koji je odigran stadion.